Sredstva koja Srbija izdvaja iz budžeta za kulturu najmanja su u regionu i znatno su ispod evropskog i svetskog proseka. Pored institucija kulture, sredstva iz budžeta dobijaju i programi izabrani na godišnjem konkursu ministarstva, za koji se mogu prijaviti i organizacije civilnog društva koje doprinose razvoju savremene kulture i umetnosti. Međutim, novac koji civilni sektor dobija na konkursu je uglavnom simboličan i nije dovoljan za pokretanje neke značajnije kulturne manifestacije. I pored svih teškoća sa finansiranjem iz državne kase, Srbija do sada nije razradila alternativni mehanizam za finansiranje organizacija civilnih društva koje doprinose razvoju savremene kulture, kao što to rade druge zemlje. Kako ovaj problem rešava Hrvatska i šta bi kod nas podhitno trebalo promeniti? Za Euronet otkriva Adam Santovac. U samom centru Beograda, u Savamali, nalazi se Centar za kulturu i debatu Grad. Stari magacin sagrađen još krajem 19. veka preuređen je u multifunkcionalnu dvospratnicu koja već 4 godine posetiocima nudi izložbe, koncerte, debate i radionice. Bilo da je reč o modi za poneti ili večerima delikatesa, ovaj prostor primjer je kako se promoviše savremena umetnost. Zanimljiva je stvar da u principu se programi dešavaju svakodnevno, nekada i po 2-3 programa u toku dana na oba nivoa, što čini negde između 450 i 500 programa godišnje, a što u brojkama posetilaca čini negde između 70 i 90 hiljada godišnje. Ipak iza pozitivnih brojki kriju se one negativne. Vezane su za novac koji muči svaku organizaciju civilnog društva u oblasti kulture. Kulturni centar Grad iz budžeta dobija samo oko 10% sredstava koje su im godišnje potrebna. Pa do tih sredstava iz javnog budžeta dolazimo u, da kažem, neravnopravnoj utakmici na putem konkursa, gde smo u istom košu, u toj budžetskoj liniji 481, čak i sa sportskim organizacijama i sa crkvom i sa javnim ustanovama kulture. Preostalih 90% novca obezbeđuju od ulaznica, stranih kulturnih centara, fondacija i ambasada. Iako stranci iznose dodeljuju za projekte i programe, Kulturni centar Grad, kao i svi u civilnom sektoru, ta sredstva koristi i za plate, račune i održavanje prostorija. To je svakodnevno kao balansiranje po gredi. Mislim, možeš da uspeš, a vrlo lako možeš i da ne uspeš. Da postoji sigurniji model finansiranja pokazuje iskustvo susedne Hrvatske. Vlada te zemlje je prošle godine osnovala fondaciju Zaklada Kultura Nova, koja novčano pomaže isključivo civilnom sektoru angažovanom u oblasti savremene umetnosti. Tako galerija koja u Zagrebu radi po principu Kulturnog centra Grad od države može dobiti i preko 1000 evra mesečno. Kultura Nova daje za takve projekte i takve programe podršku za operativne troškove. To znači za njihovu infrastrukturu, dakle hladni pogon, plaće zaposlenika, koordinatora, voditelja, producenata itd. Nezavisni kulturni centri u Hrvatskoj novac za izložbe ili manifestacije kao i kod nas obezbeđuju preko Ministarstva kulture ili stranih fondacija. Kako te iznose ne bi rasipali na račune za struju ili iznajmljivanje prostorija, te troškove im pokriva zaklada koja je uz ministarstvo dopunski model finansiranja. Za operativna sredstva klubovi i galerije savremene kulture mogu konkurisati svake godine. Tu je snaga, tako bih rekla, Kulture Nove, koja dugoročno, čvrsto vjerujemo, može doprinijeti stabilizaciji, a onda i razvoju organizacija civilnog društva, jer im zapravo daje podršku za basic funkcioniranje, što bi se reklo. Zaklada između ostalog finansira i umetnička istraživanja, putovanja radi selekcije festivala, a ideja za formiranje Kulture Nove potekla je odozdo, od organizacija civilnog društva. Hrvatska vlada je prihvatila inicijativu, a novac za fondaciju obezbeđuje iz sredstava državne lutrije, to jest igara na sreću. Ukoliko je Hrvatskoj trebalo 13 godina, a mi sad znamo kako to ide, možemo da skratimo taj put najmanje na pola. Naravno, za to sve postoji politička volja. I u civilnom sektoru i u kancelariji Tačka kulturnog kontakta, koja pri našem ministarstvu radi na tome da državnim službenicima približi iskustva dobre prakse, očekuju da se u narednom periodu uspostavi model finansiranja nalik na hrvatski. Za sada postoji memorandum o saradnji ministarstva i mreže 70 nezavisnih organizacija kulturne scene iz cele Srbije, koji predviđa poboljšanje njihovog položaja. Nadaju se da to neće ostati samo na papiru i da će biti jedan od prioriteta novog ministra kulture.
U Velikoj Britaniji se dobar deo sredstava za kulturu obezbeđuje iz lutrije. Tako, od ukupnog prihoda lutrije više od polovine ide za isplatu nagrada, dok 28% ide u plemenite svrhe, to jest u fondove za obrazovanje, zdravstvo, zaštitu životne sredine, sport i za kulturu, za šta se izdvaja 1/5 ove sume. Gledali ste Evronet.